Srpska pravoslavna crkva slavi Lazarevu subotu ili Vrbicu, pripremajući se u posljednjoj sedmici posta za najveći hrišćanski praznik Uskrs. Taj dan se slavi kao Lazareva subota jer se smatra da je tog dana Isus Hristos vaskrsao Lazara iz groba. Vrbica je uvijek subotom dan uoči praznika cvijeti koji je nedjelju dana pred Uskrs. Na Lazarevu subotu običaj je da se nose grančice vrbe i time simbolično predstavlja svečan Isusov ulazak u Jerusalim kada su ga dočekali poštovaoci i sljedbenici. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi Vrbica je dječji praznik jer je Hristos prema Evanđelju ulazeći u Jerusalim rekao: "Pustite djecu meni jer takvih je carstvo nebesko." Predstavnici vlasti i opozicije na političkom nivou ni juče nakon sastanka nisu uspjeli da u potpunosti usaglase tekst posebnog zakona kojim bi bio sproveden sporazum o slobodnim i fer izborima, saznaj Pobjeda. Predsjedništvo Demokratske partije socijalista ocijenilo je da ta partija svojom konstruktivnom ulogom daje odlučujući doprinos političkom dijalogu između vlasti i opozicije. DPS ostaje čvrsto posvećen cilju da u najkraćem roku politički sporazum o demokratskim i fer izborima dobije i svoju pravnu formu kroz usaglašavanje posebnog zakona za njegovu primjenu, saopšteno je nakon sjednice užeg rukovodstva partije. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod spomenika Zašto, noćas u 2:06, porodice, kolege i prijatelji odali su poštu radnicima RTS-a poginulim u bombardovanju 1999. godine. U napadu NATO-a ubijeno je 16 naših kolega. Tačno u 2:06 navršilo se 17 godina od pogibije 16 radnika Radiotelevizije Srbije koji su stradali u NATO bombardovanju. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da se nada da će Srbija imati određen napredak u odnosima sa Hrvatskom i ocijenio da trenutno stanje u odnosima između dvije zemlje ne dolikuje 21. vijeku. Haški osuđenik Radovan Karadžić zatražio je od sudskog mehanizma u Hagu da ga pusti na privremenu slobodu u Republiku Srpsku sve dok ne bude odlučeno o žalbi koju će on uložiti na prvostepenu osuđujuću presudu, prenio je AFP. O Karadžićevom zahtjevu odlučivaće žalbeno vijeće mehanizma kojim predsjedava američki sudija Theodore Meron. Za odluku ne postoji rok. Kod Glogovca je pronađen mrtav Bedri Curi, bivši pripadnik Oslobodilačke vojske Kosova, koji je prema nekim izvorima potencijalni svjedok specijalnog suda koji će da sudi nekadašnjim članovima OVK, prenosi prištinski list Botasot. Građanska inicijativa Protestujem održala je sinoć skup koji je završen ispred zgrade makedonske vlade u znak protesta zbog odluke predsjednika Đorđa Ivanova o aboliciji političara umiješanih u aferu oko prisluškivanja. Vrijeme u Crnoj Gori umjereno do potpuno oblačno, uglavnom od sredine dana povremeno kiša, ponegdje i pljusak sa grmljavinom. Vjetar južni, slab do umjeren, u sjevernim predjelima povremeno pojačan. Najviša dnevna temperatura od 11 do 20 stepeni.